Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je i ranije upozoravao da će nakon što je rezolucija o Srebrenici usvojena u Crnoj Gori krenuti poplava rezolucije i pritisaka da su Srbi ti koji su počinili genocid. Kao što sam najavio pre desetak dana kada je takva rezolucija usvojena u crnogorskom parlamentu, krenut će poplava takvih rezolucija protiv Srbije u većini parlamenta u regionu, kako bi se svi jasno izrazili da su Srbi počinili genocid i da pokažu svoje opredeljenje navodno za dobrosusedske odnose, a u stvari da Srbiji zadaju udarac. Nažalost, u istoriji će ostati da je Podgorica pretekla Prištinu, istakao je Vučić. Predsjednik Srbije je istakao da ga brine svaka incidentna situacija, jer bi to loše uticalo na strane investitore. Vučić je izrazio zahvalnost Matthew Palmeru i zvaničnicima ambasade Sjedinjenih Američkih Država, što u Prištini insistiraju na formiranju zajednice srpskih opština. Uoči 26. godišnjice od zločina koji se dogodio u Srebrenici, poslanici Skupštine Kosova usvojili su rezoluciju o osudi genocida. Vladi i ostalim institucijama upućen je poziv da 11. jul bude proglašen danom sećanja na genocid u Srebrenici. Za usvajanje rezolucije glasalo je 89 poslanika, nijedan nije bio protiv, nije bilo ni uzdržanih. Poslanici Srpske liste napustili su zasedanje kada je na dnevni red došao nacrt rezolucije. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na tehničkom nivou održana je danas u Briselu. Delegaciju u Beograda predvodi i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, a Prištinu po prvi put kao šef pregovaračkog tima potpredsjednik kosovske vlade Besnik Bislimi. Domaćin sastanka delegacija Beograda i Prištine je specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak. Petković je najavio da će Beograd na prvom mestu insistirati na formiranju zajednice srpskih opština i da će biti otvorena pitanja nestalih osoba, slobode kretanja i energetike. Premijer Kosova Albin Kurti rekao je pred poslanicima Skupštine Kosova da sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom neće biti sproveden u obliku koji je ratifikovan 2018. godine i naglasio da će imovina Trepče postati deo imovine Kosova, prenosi Klan Kosova. Trepče je u bivšoj Jugoslaviji van teritorije Kosova posjedovala najmanje 22 imanja. Vlada Kosova će se zalagati da nam pripadne čak i ono što trenutno nije u našem posjedu. Naveo je Kurti istakao da će iskoristiti sve raspoložive mehanizme kako bi ispravio, kako je naveo, fatalne greške u demarkaciji granice Kosova i Crne Gore. Kada budemo imali novoimenovanu komisiju za demarkaciju i održavanje granica, daću sve da ispravim nepravedne greške koje su učinjene potpisivanjem štetnog sporazuma 2018. godine kojim je Kosovo izgubilo teritoriju, rekao je Kurti. Nekadašnji glavnokomandujući NATO snaga u vreme bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine, general Wesley Clark, boravi u poseti Kosovu. Clarka je uz svečani prijem dočekao ministar odbrane Kosova Armen Mehaj, koji je istakao da će škola oficira kosovskih bezbednosnih snaga dobiti naziv Univerzitetski studijski centar Wesley Clark. Clark je rekao da je impresioniran ostvarenim napretkom ka demokratiji i slobodi na Kosovu i izrazio nadu da će uslediti ekonomski progres. Clark se sastaje sa ministarkom spoljnih poslova Kosova Donikom Gervalom, premijerom Albinom Kurtijem, predsjednicom Vjosom Osmani i predsjednikom Skupštine Kosova Gljaukom Konjufcom. Premijer Albanije Edi Rama rekao je da će se Albanija kao privremena članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zalagati za rodnu ravnopravnost, versku toleranciju, borbu protiv terorizma i bilo koje vrste fundamentalizma u promociji mira i međusobne saradnje, prenosi Reporteri. Rama je istakao da je privremeno članstvo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija ogroman diplomatski uspeh za njegovu zemlju i naveo da će Albanija biti nepokolebljivi saveznik Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Haški sud za zločine OVK je za još 2 mjeseca produžio pritvor bivšim članovima glavnog štaba OVK Kadriju Veseljiju, Ređepu Seljimiju i Jakupu Krasnićiju, optuženim za zločine na Kosovu i u Albaniji, prenosi N1. Odluku o zahtevu za ukidanje pritvora prvo optuženog bivšeg zapovednika OVK Hašima Tačija, sudija Gijuć je doneti naknadno, zato što je Tači zbog promene branioca imao produženi rok do 30. juna da podnese taj zahtev. Po odluci sudije Gijua,
prisutan je rizik da bi, ukoliko bi bili pušteni iz pritvora, optuženi pokušali da pobegnu, opstruišu rad suda, utiču na svedoke ili da ponovo počine krivično delo. Sudija je u obzir uzeo i da na Kosovu vlada istrajna klima zastrašivanja svedoka i mešanja u krivične postupke protiv bivših pripadnika OVK. Predsednik zdravstvenih sindikata Kosova, Bljerim Silja, izjavio je da je zanemarivanje sprovođenja masovne vakcinacije povećalo prisustvo nove varijante delta koronavirusa na Kosovu, prenosi Ekonomija online. Očekuje se da će se broj obolelih povećati, s obzirom da je omogućeno slobodno kretanje građana, rekao je Silja. Ministarstvo zdravlja Kosova saopštilo je da je do danas na Kosovu dato 219.885 doza vakcine, a da je potpuno imunizovano sa obe doze vakcine 52.975 građana i da se proces masovne vakcinacije nastavlja. Zbog tropskog talasa sa temperaturom do 38 stepeni izdat je narandžasti meteo alarm. Blagi pad temperature očekuje se za vikend.